Dobro vam večer, gledate OVN Info iz večerašnjeg programa. Preporučujemo Velikog brata. Ne propustite. Veliki brat najavljuje finalnu bitku u kući Velikog brata. Veliki brat vas je opomenuo da torte ne smeju da se bacaju grubo u lice. U petak, 3. maja, 21:30, subota, 4. maj, 21:35, veliko finale, ponedeljak, 6. maj, 21. Saznaćemo ko izlazi kao pobednik. Veliki brat VIP. Samo na OBN-u. Ovo je OBN Info. Ja sam Aida Spahića, evo i vijesti dana. Zelene beretke i delegacije iz Republike Srpske zajedno u bivšoj Dobrovoljačkoj ulici. Odluka o žalbama na pritvor predsjednika federacije u roku od 48 sati. Tužitelj koji je radio na slučaju Benazir Buto pronađen mrtav u izrešetanom automobilu. U Kaliforniji požari, u toku evakuacija stanovništva. U bivšoj Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu danas su održana dva odvojena skupa kojim je obilježena 21. godišnjica događanja u ovoj ulici. Zvaničnici Republike Srpske te članovi porodica stradalih odali su počast poginulim vojnicima Jugoslovenske narodne armije u ovoj ulici, dok su predstavnici udruženja Zelenih beretki položili cvijeće i odali počast stradalim saborcima. Događaji su protekli bez incidenata. U Dobrovoljačkoj ulici 3. maja 1992. godine stradalo je 7, ranjeno 14 osoba. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine obustavilo istragu protiv 14 osoba za slučaj Dobrovoljačka. Među njima su Jovan Divjak i Ejup Ganić. Iako istraga protiv 14 osoba obustavljena, iz tužilaštva je najavljeno kako se istraga o Dobrovoljačkoj nastavlja dok se ne pronađu počinitelji i odgovorni za ubistvo i ranjavanje. Predsjednik udruženja Zelenih beretki općine Stari grad Vahid Alić ističe kako su 2. maja 1992. godine pripadnici Zelenih beretki, policije, teritorijalne odbrane i građani zaustavili prodor vojnika Jugoslovenske narodne armije u unutrašnjost Sarajeva. 3. maj je povezan sa 2. majem jer 3. maja je oslobođen rahmetli predsjednik Alije Izetbegović i sva Jugoslovenska narodna armija je izmještena van grada Sarajeva. U organizaciji pododbora za obilježavanje značajnih historijskih događaja Vlade Republike Srpske, zvaničnici i članovi porodica stradalih zapalili su svijeće i položili cvijeće u pomen stradalim vojnicima Jugoslovenske narodne armije 2. i 3. maja 1992. godine. Nešto ranije, u 10 sati, 10 metara dalje, predstavnici udruženja Zelenih beretki položili su cvijeće u spomen saborcima koji su stradali prije 21 godinu. Za razliku od prethodnih, ove godine u bivšoj Dobrovoljačkoj ulici bilo je mirno. Oni ne krade šta hoće, samo eto nek da se mi nismo podudarili sa terminima, jer oni zadnje 3 godine, 4 to obilježavaju, a mi 20 godina. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Petar Đokić izrazio je žaljenje što je delegacija Republike Srpske morala doći pod jakom pratnjom. Mi ovdje dolazimo sa posebnom emocijom i očekujemo da se ta emocija poštuje. Kao što poštujemo emociju drugih koji žele da ukažu na žrtve iz svoga naroda. I to trebamo činiti na svakom mjestu na jednak način, civilizovano i ljudski. Prema Đokićevim riječima, u bivšoj Dobrovoljačkoj ulici tokom 2. i 3. maja 1992. godine stradala su 42 lica, među njima 32 Srbina, 6 Hrvata, 2 Muslimana i 2 Albanca. Obilježavanju stradanja vojnika u Dobrovoljačkoj prisustvovala su i dva bivša pripadnika tadašnje Jugoslovenske narodne armije, koji su se, kako kažu, nalazili u koloni u bivšoj Dobrovoljačkoj. U tom, znači, opštem napadu 2. maja bio sam ranjen. Imao sam 7 gelera i tako ranjenog su me u koloni izvukli i maltretirali ovdje na ulici. Moramo nastaviti sa procesuiranjem ovoga onda gdje je stat, gdje je zaustavljeno. Zbog toga što osjećam dužnost prema tim mojim drugarima, 42 vojnika je onda izginulo. Pripadnici Zelenih beretki mirno su se razišli nakon polaganja cvijeća i učenja fatihe za stradale saborce.
50-ak sudionika obilježavanja stradanja vojnika Jugoslovenske narodne armije nakon mirnog okupljanja u ulici Hamdije Krševljakovića vratili su se u Miljeviće. Odluku o žalbama odbrana na jednomjesečni pritvor predsjedniku Federacije Bosne i Hercegovine Živku Budimiru i ostalim osobama uhapšenim pod sumnjom za korupciju sud Bosne i Hercegovine trebao bi da donese u narednih 40 sati, izjavila je portparolka suda Bosne i Hercegovine Aida Delić-Volaš. Ona je pojasnila da je spis sa žalbama jutros kompletiran, a da sudsko vijeće kojim predsjedava Mediha Pašić ima rok od 48 sati da donese odluku. Prema njenim riječima stigla je i poštom poslana žalba Krešimira Zubaka koji zastupa osumnjičenog Ivana Jurčevića. Ostale žalbe, među kojima i Budimirovog advokata Ragiba Hadžića, stigle su ranije faksom. Nastavljamo sa vijestima iz svijeta. Nepoznati napadači ubili su danas u Islamabadu Čodri Zulfikar Alija, specijalnog tužitelja u slučaju atentata bivše premijerke Benazir Bhutto. U saopćenju policije se navodi da su Alija napadače koji su bili na motociklu teže ranili i da je kasnije preminuo u bolnici od zadobijenih rana. Zulfikar Ali, koji je istraživao ubistvo bivše premijerke Benazir Bhutto, ubijen je od strane naoruženog napadača dok se vozio prema zgradi suda radi predmeta koji također kompromituje i bivšeg vladara Perveza Mušarafa. Bio je na putu ka sudnici u Rawalpindi, blizu Islamabada, kada je naoruženo lice ispalilo vatru na njega, pogodivši ga u glavu, rame i grudi. Naoruženi napadač je pobjegao taksijem, a potom nastavio bijeg motociklom, saopštila je pakistanska policija. Najmanje 13 hitaca je ispaljeno na tužioca, dok je njegov automobil izrešetan mecima. Ima vjerovatno više od 7 ulaznih rana od metaka, uglavnom s prednje i bočne strane. Jedan metak je prošao kroz glavu uzrokujući frakturu lobanje. Desni lakat i lijeva ruka također su polomljeni. Oba plućna krila su zadobila hitac dok je srce ostalo netaknuto. Policija je saopštila da je Zulfikar također bježeći od napadača izgubio kontrolu nad automobilom kojim je upravljao i pritom usmrtio jednu ženu prolaznika. Gledate centralnu informativnu emisiju televizije OBN. U nastavku slijedi Vox Populi u kojem ćemo se prisjetiti Josipa Broza Tita. Hvala Ida, poštovani gledaoci, dobro vam veče, Vox Populi, televizija OBN pred nama. Na sutrašnji dan, prije 33 godine, umro je dugogodišnji predsjednik Socijalističke federativne republike Jugoslavije i lider jugoslovenskih komunista Josip Broz Tito. Ličnost koja je obilježila jedan historijski period na ovim balkanskim prostorima. Možete učestvovati u raznim anketama koje se ovih dana provode po raznim dijelovima nekadašnje zemlje, pa vidjeti kako Tito kotira. Da li je Tito bio pozitivna ili negativna historijska ličnost? Tito je predvodio slobodilački pokret koji je oslobodio Jugoslaviju u Drugom svjetskom ratu 1945. godine. Umro je na sutrašnji dan, dakle 4. maja 1980. u kliničko-bolničkom centru u Ljubljani. 4 dana kasnije u Beograd je na sahranu doživotnog jugoslovenskog predsjednika došlo oko 700.000 ljudi, među kojima i 209 državnih i partijskih delegacija iz 128 zemalja. To je bio najposjećeniji pogreb nekog državnika u 20. vijeku. Posljednju poštu Titu, koji je bio jedan od osnivača pokreta nesvrstanih, tada su odali 31 šef države, 22 premijera, 4 kralja, 6 prinčeva, 11 predsjednika skupština. To su činjenice. Iz svijeta podijeljenog po hladno-ratovskim linijama došli su državnici iz oba bloka. Tito je predvodio slobodilački pokret koji je oslobodio Jugoslaviju u Drugom svjetskom ratu. I od tada do smrti bio je na čelu države i komunističke partije Jugoslavije. Period njegove vladavine i pored kritičkog stava prema načinu na koji je rješavao neka unutrašnja i ekonomska pitanja, među većinom građana bivše Jugoslavije i dalje važi za simbol onog boljeg, sigurnijeg i uređenijeg života od ovog potonjeg. Titovom smrću počela je raspad Jugoslavije, tačnije SFRJ. Uz kritike njegove vladavine i distanciranje od njegovog lika i djela, svake godine na godišnjicu Titove smrti u kuću cvijeća u Beogradu u kojoj je sahranjen dolaze poštovaoci, simpatizeri, porodica i posjetioci iz svih krajeva bivše Jugoslavije, ali i šire.
Od 1980. godine kuću cvijeća u sklopu Muzeja istorije Jugoslavije posjetilo je više od 17 miliona ljudi. Broj posjetilaca se 1990. godina znatno smanjio, ali interesantno je da je posljednjih godina enormno raste. Zanimljivo je da ovih dana Beogradski Blic uradio anketu na temu da li je Josip Broz bio pozitivna ili negativna ličnost. Čak 64% ispitanika izjasnilo se pozitivno. I za kraj, povratak u našu stvarnost. Čitam naslove ovdašnjih novina na temu Pelješkog mosta i razgovora naših delegacija sa Hrvatskom. Zanimljiv je stav ministra komunikacija, još nečega, sami prosudite čega, Damira Hadžića, koji kaže može sve ako se dogovorimo. Znajući šta to znači u slučaju Damira Hadžića, nešto sam skeptik da će susjedi iz Hrvatske pristati na njegove sve se možemo dogovoriti. Hvala vam lijepa, vraćamo se vijestima. Mnoge žene koje su muževe izgubile u ratu u Siriji žive u improvizovanim šatorima, teškim uvjetima i s mnogobrojnom djecom i fotografijama svojih poginulih muževa. Večeras donosimo priču o ovim ženama. Khatije Mohamed Have živi u šatoru sa sedmero djece i svekrvom. Vijest o suprugovoj smrti saznala je na dan vjenčanja svoje kćeri. Taj dan koji je trebao biti najsretniji pretvorio se u noćnu moru. Moj muž bio je najbolji otac na svijetu i veoma naklonjen djeci. Naš najsretniji dan u jednom trenutku pretvorio se u otrov. Nije bio ništa kriv, a oduzeli su nam ga. Želim da Bog kazni one koji su krivi za ovo. Alain muž bio je pripadnik oslobodilačke vojske Sirije i poginuo je prije 7 mjeseci. Ona je prekrila lice i zavjetovala se da iz tuge za mužem nikada neće skinuti veo sa svoga lica. Ne znam kako ću bez muža preživjeti sa svoje dvoje djece. Ne želim da Bog ikome da ovako nešto. No, bol i patnja u mojoj državi svakodnevno raste. Živote gube nevini ljudi. Neka se završi više ovaj rat da ljudi ne ginu više. Djeca ne smiju ostajati bez očeva i majki. Hatidže i Alije su neke od mnogih ratnih udovica u Siriji. Ono što ponajviše žele je da se rat u njihovoj zemlji što prije završi i da se slomljenih srca što prije vrate u svoje prisilno napuštene domove. Više stotina kuća i zgrade unutar kampusa jednog univerziteta su evakuirane zbog požara koji je izbio sjeverno od Los Angelesa, a koji je zahvatio gotovo 6500 hektara zemlje. Požar je izbio tokom jutarnje špice u saobraćaju duž autoceste 101 u Camario području oko 80 km zapadno od Los Angelesa. Lokalno stanovništvo zajedno sa vatrogascima borilo se tokom dana u gašenju požara. Ja želim da sačuvam svoj dom. Mnogo sam investirao u ovu kuću iz koje pamtim mnoge uspomene i lijepo provedeno vrijeme. Zbog toga sam tu do samog kraja, ma koliko god to trajalo. Zbog jakog vjetra plamen se brzo proširio prema padinama, a gorjelo je preko 6500 hektara zemlje, više